A u nastavku govorimo o ekspanziji sporta u našoj zemlji. Naime, Bjelašnica će u augustu biti smotra najboljih svjetskih paraglajdera. Naime, nakon uspješne organizacije svjetskog prvenstva u rukometu, našoj zemlji pripala je ta čast da organizuje i svjetsko prvenstvo u ovom izuzetno atraktivnom ekstremnom sportu. Stiže nam 120 takmičara najboljih svjetskih paraglajdera. U periodu od 17. do 25. augusta na olimpijskoj ljepotici Bjelašnici održat će se najcjenjenije, najzahtjevnije i najatraktivnije takmičenje u disciplini preciznog slijetanja paraglajderom. Bjelašnica je fenomenalno mjesto za paraglajding, ne samo Bjelašnica, ni druge planine oko grada Sarajeva. Bjelašnica ima specifičnu prednost zato što sam lift, sletanje se nalazi na dnu lifta i uzletanje se nalazi na vrhu planine gdje je kraj lifta. A tajna je u fantastičnim uslovima, s obzirom da je za dobar let, koji podrazumijeva daljinu i duže trajanje, potrebno pronaći zone toplog zraka koji se kreće prema gore. Takve idealne uslove upravo ima Bjelašnica. I ranije reference paragliding kluba Extreme i Vazduhoplovnog saveza Bosne i Hercegovine bile su jedan od faktora za dobijanje domaćinstva ovog prestižnog sportskog takmičenja. 2011. smo se pojavili u Lozani, aplicirali za svjetsko prvenstvo, prezentovali Bosnu i Hercegovinu i naš potencijal Bjelašnicu, tako da smo jednoglasnom odlukom već tada dobili organizaciju svjetskog prvenstva. Extreme Sport Klub Sarajevo je organizirao ranije pred svjetsko prvenstvo, da je bila kao neka testna varijanta, da se vidi da li mi to možemo uraditi. Također morate imati dobar teren, dobru poziciju. Učešće na ovogodišnjem svjetskom prvenstvu su najavili takmičari i takmičarke iz preko 20 zemalja svijeta. Njih 120 će braniti boje svojih reprezentacija. Reprezentaciju Bosne i Hercegovine ćemo znati tek nakon ovog vikenda. Imali smo jedno takmičenje ove godine u Cazinu, jedno kvalifikacijono takmičenje, ovo će biti drugo i tek nakon tog takmičenja ćemo znati imena naših reprezentativaca. Ovakvo takmičenje okuplja najbolje svjetske pilote paraglajdera, bivše, aktuelne i buduće svjetske prvake, čije prisustvo garantuje dolazak pilota amatera, turista i zaljubljenika u vazduhoplovne sportove iz svih dijelova svijeta. U tom kontekstu organizacija ovog događaja može imati izniman značaj za razvoj turizma naše zemlje.